U Šidu je u organizaciji Biciklističkog saveza Srbije i Biciklističkog kluba Šid organizovana tradicionalna međunarodna biciklistička trka ulicama Save Šumanovića. Danas je učestvovalo negde oko 180 takmičara u četiri kategorije, odnosno četiri trke, i moram da kažem da je bio veoma dobar odziv biciklista iz regiona. Naši najveći prijatelji iz regiona su došli na trku našu, znači Hrvatska, Mađarska i Bosna i Hercegovina. Mladi takmičari biciklističkih klubova Šid i Jednota imali su velikog uspeha u kadetskoj konkurenciji. Mi smo završili ove mlađe kategorije gde mi najviše takmičara imamo. U kategoriji proletaraca smo prvi ekipno i Milan Borović zabeležio treće mjesto. Marija Tancik je zabeležio treće mjesto, isto se nešto razbolila. Sinoć imala temperaturicu, ali uspjela završi. Dok su nam devojke Emilija Đačanin i Jovana Radovanić završena prve na drugo mjesto i zajedno sa Marinom Jurišiću prve ekipno, tako da sam veoma zadovoljan. Rezultatima moje ekipe, ja sam zadovoljan, mislim da smo osvojili prvo ekipno mjesto. Što se mene tiče, svojim rezultatima sam zadovoljan. Do kraja ovogodišnje sezone očekujem da sa svojom ekipom da osvojimo treće ekipno u Srbiji. To je neki naš cilj, mene i moje ekipe. Pored takmičara iz Srbije na ovogodišnjoj trci učestvovali su i biciklisti iz susjednih zemalja. Ovo mi je prvi puta u Šidu da se takmičim i imam jako dobre utiske i zadovoljna sam svojom trkom. Jedna od najvećih sportskih manifestacija u Šidskoj opštini, na kojoj je učestvovalo preko 180 biciklista iz zemlje i inostranstva, održana je po 16. put, a rezultati sa ovogodišnje trke boduju se za ovogodišnji kup Srbije u drumskoj vožnji.